Dobro večer, poštovani gledaoci. Posljednje izdanje Vjesnika, nažalost, započinjemo negativnim vijestima. Teroristički napad u Ankari u kojem su lakše povrijeđena dva policajca. U Bosni i Hercegovini ponovo ubistvo kojem je prethodila svađa. U Olovu pronađeno beživotno tijelo i sjekira. Sumnja se da pripadaju nestalom Hamidu Ferhatoviću. Šta je uzrok stalnim napadima i ubistvima u našoj zemlji? Politička situacija Bosne i Hercegovine ili, bolje rečeno, nepolitička situacija? Počinje Vjesnik, ne mijenjajte kanal. U Turskoj ponovo teroristički napad i to u glavnom gradu. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Turske, dvoje terorista izvelo je bombaški napad pred zgradom ministarstva u Ankari. Jedan od terorista se raznio autobombom, a drugi je ubijen. Lakše su ranjena i dva policajca. Pojačane su mjere osiguranja oko zgrade parlamenta i oko zgrade ministarstva unutrašnjih poslova koje su u neposrednoj blizini. Tužilaštvo je pokrenulo istragu, a Recep Tayyip Erdoğan poručio je da su ovo posljednji trzaji terorizma. Jaka eksplozija čula se u srcu glavnog grada Turske, a prema saopštenjima vlasti ove zemlje riječ je o terorističkom napadu do kojeg je došlo ispred zgrade Generalne direkcije za sigurnost Ministarstva unutrašnjih poslova. Tokom eksplozije lakše su ranjena dva policajca. Jedan od terorista se raznio autobombom, a drugi terorista je neutralisan. Ranjeni policajci su van životne opasnosti i trenutno se nalaze na liječenju. Naša borba protiv terorizma, njihovih saradnika, bandi i organizacija organizovanog kriminala nastavit će se odlučno. Tužilaštvo u Ankari pokrenulo je istragu u vezi sa terorističkim napadom na Generalnu direkciju policije, a donesena je i odluka o zabrani emitovanja povezanih sadržaja. Erdoğan jasno poručio, teroristi nikada neće uspjeti da uruše mir Turske. Naš put niko neće spriječiti. Kao što FETÖ nikada više neće djelovati u ovoj zemlji, nije moguće da i druge slične organizacije prirede nove izdaje. Narod Turske zaslužuje da svoju borbu za demokratiju kruniše građanskim ustavom. Nemojmo odlagati ovu čežnju. Turski ministar vanjskih poslova Hakan Fidan osudio je teroristički napad i poručio da nastavljaju borbu protiv terorizma. Oglasio se i generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, kazavši da se solidariše sa Turskom. Dok su iz ministarstva vanjskih poslova Egipta istekli da je Egipat ponovo potvrdio snažan stav protiv svih oblika terorizma i nasilja koji dovode do nestabilnosti i zastrašivanja građana. Posljednjih dana u Bosni i Hercegovini, osim političkih prijetnji i prepucavanja, vijesti i o ubistvima. Nedavno femicid u Zavidovićima, sinoć ubistvo muškarca u Tuzli. U naselju Miladije ubijen je 28-godišnji IK. Iz vatrenog oružja na njega pucao EM, koji je uhapšen tokom bijega preko terase na zgradi. Prema informacijama, osumnjičeni je od ranije poznat policiji. On je u julu 2020. godine zajedno sa AM počinio krivično djelo nasilničko ponašanje s ciljem nanošenja teških tjelesnih povreda. Osim što je zlostavljao čovjeka, zlostavljao je i psa, a sve to zabilježio kamerom. Da situacija bude gora, otac osumnjičenog je prije 10 godina zaklao majku ispred dvorane Mejdan u Tuzli. Iz MUP-a Tuzlanskog kantona saopćili su da je muškarac inicijala IK ubijen nakon kraćeg sukoba, a policija trenutno ispituje osumnjičenog. Dok je osumnjičeni EM na ispitivanju, u šumi pored olova pronađeno je beživotno tijelo i sjekira. Sumnja se da je riječ o nestalom Hamidu Ferhatoviću. Podsjetimo, Hamid je 30. maja otišao u šumu u naselju Gornja Čuništa i otad mu se gubi svaki trag.
Pokrenuta je intenzivna potraga, no slučaj je postao misterija. 4 mjeseca poslije, nedaleko od mjesta nestanka, pronađeno je tijelo. Za nestanak niko nije odgovarao, niko nije procesuiran. Slučaj je preuzela Federalna uprava policije, a ekipa Face televizije među prvima je posjetila porodicu Ferhatović prije skoro 4 mjeseca. Većina onih sa kojima smo tada razgovarali sumnjali su da je ubijen. Kratki podsjetnik šta smo zabilježili 19. dana od nestanka Hamida Ferhatovića. Danas je 19. dan od nestanka Hamida Ferhatovića iz mjesta Gornje Čunište kod Olova. Nestanak penzionisanog pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine digao je brojne građane ovog mjesta na noge. Zadnji put je viđen ovdje ispred porodične kuće u 10 sati. Moja majka ga je zadnji put vidjela. Tada se uputio prema obližnjoj šumi sa malom sjekirom u ruci. Većinom ti odlasci u šumi su bili onako šetnja, da li sjeća drva, da li sjeća štapova i otprilike je to trajalo 2-3 sata. Međutim, kad se već nije pojavio do 4-5 popodne, svi smo digli uzbunu, svi rođaci, prijatelji su krenuli u potragu. Prvi dan smo mi odmah krenuli u potragu za njim, mještani su krenuli i naveče smo tu već je bili do 3:30 ovdje. U pomoć nam je stigla Gorska služba spasavanja iz Zenice. I oni su nam drugi dan došli sa kerom i ker je ovdje pokazao ovdje po vodiću. Vodić tvrdi da je ker pokazao da je Hamid upravo bio ovdje i da je na misteriozan način nestao. I peti dan smo mi mještani se opet organizovali ovdje i došli negdje oko možda 200 ljudi. Tu je bila i Gorske službe spasavanja i psi tragači i onda smo pronašli ovdje neki 50 metara gore Hamidovu sjekiru. I kad je traženo da pas onjuši sjekiricu, javni tužilac je odnekle vjerovatno iz udobne fotelje iz Zenice, 120 km udaljeno smo mi odavde u Zenici, rekao da pas ne treba da unjušiti u sjekiricu. Prva dva dana smo sumnjali da je to možda nesretan slučaj, da li je srčani udar, da li je moždani udar ili tako. Međutim, kako je cijeli teren pretražen i kako otac nije pronađen nigdje, čak ni u krugu od 5 km u cjelokupnoj šumi, onda je postalo sumnjivo. I zaboravila sam reći da je taj isti dan jedan naš komšija je došao majici na vrata da kaže kako je čutu kod mog oca u šumu da je njegov auto i onda je rekao da ga je vidio, pa ga nije vidio, pa je to se izazvalo našu sumnju i mi smo to normalno se prijavili policiji. Da, mi smo to se prijavili policiji, međutim oni kažu da nemaju dovoljno dokaza, da nemaju na osnovu čega da preduzmu mjere. Po mome saznanju, a kako ga ja poznajem, da se on nikada ni s kim nije zamjerio. Jer je to čovjek koji je u svako doba dana i noći pomogao bi čovjek. Slali smo zahtjeve, molbe za federalnu policiju, međutim nismo dobili odgovora ni od njih, ni pomoći, ni ništa i to nas onako najviše zabrinjava jer nikome nije stalo. Mi smo mještani prepušteni sami sebi, nema ni Gorske službe spasavanja, nema ni nikoga drugoga da nam pomogne, jedino mi tražimo. Iz tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona za Fejsu naveli da ne postoje indicije da se radi o izvršenju krivičnog djela, te da je izdata naredba za DNK vještačenje pronađenog predmeta, a iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona naveli su da je obavljeno saslušanje 13 lica. Meni je bitno samo da se nađe moj Hamid, da može li ko da nađe tijelo, pa nek istina pokaže sve. Sve nek pokaže istina. Ne mogu više, nemam ni snage, ni riječi, ništa. Samo molim, nadležne, molim, ako mogu u istragu da se samo tijelo nađe, pa nek sve pokaže svoje. U Banjoj Luci završen je 10. sabor PDP-a na kojem su potvrđeni izvorni principi stranke. Tačnije, PDP je danas birao novi glavni odbor, statutarnu komisiju, nadzorni odbor, statut partije, a najavljeno je i donošenje rezolucije pod nazivom RS na prvom mjestu. Branislavu Borenoviću produžen je mandat do poslije lokalnih izbora, a Draško Stanivuković mijenjat će Borenovića u odsustvu. Borenović je, između ostalog, rekao da je RS danas prezadovoljno
zadužena bez vladavine prava u kojoj pojedinci zloupotrebljavaju institucije, dok je Mladenu Ivaniću problem međunarodna zajednica. Republika Srpska u skladu sa svojim nadležnostima, sa svojim resursima, sa svojim potencijalima može da bude uz odgovornu vlast, ozbiljnu, poštenu, može da bude dobro mjesto za život. Nažalost, to danas nije tako. Ona je danas zadužena, u njoj pravosuđe ne radi svoj posao, očigledno zakoni jednako ne vrijede za sve i zato ćemo danas ponovo potvrditi našu opredjeljenost da se borimo za punu vladavinu zakona u Republici Srpskoj, vladavinu prava u kojoj zakoni jednako vrijede za sve i u kojoj će institucije biti snaga Republike Srpske, a ne pojedinci ili političke ličnosti koje zloupotrebljavaju poziciju i snagu i ustavnu vrijednost Republike Srpske. PDP ima dva osnovna cilja. Jedan cilj je očuvanje Republike Srpske. Ozbiljni izazovi stoje pred njom. Posebno, mislim, izazovi u komunikaciji sa međunarodnim institucijama, jer jedan dio njih očito podliježe nekom zahtjevu takozvane građanske Bosne i Hercegovine, što sigurno nije dobro, nije realno i nije moguće u ovoj Bosni i Hercegovini. I drugi zadatak, unutar Republike Srpske promjena sistema, jačanje institucija, a ne naglašavanje značaja pojedinaca, koji god da je pojedinac u pitanju. Na Kosovu je i dalje napeta situacija. Društvenim mrežama se širi ranije neobjavljeni snimak napada u Banjskoj. Kosovo pozvalo Srbiju da povuče vojsku s granice. Aleksandar Vučić poručio, citiramo, nezavisnost Kosova možete samo sanjati. Kosovska policija saopćila da je istraga pokazala da su se napadači dugo pripremali u Srbiji. Najnovije informacije o stanju na Kosovu pogledajte u prilogu koji slijedi. Na Kosovu i dalje napeto. Društvenim mrežama se širi ranije neobjavljeni video napada u Banjskoj, na kojem se može vidjeti povlačenje naoružanih napadača prema obližnjoj šumi. Kako se može vidjeti na video snimku, četvorica napadača skrivaju se iza jednog manjeg objekta u krugu samostana. U jednom trenutku napuštaju zaklon i pokušavaju se domaći šume, međutim tada jedan od njih biva pogođen. Vlada Kosova poručila Vučiću, povuci svoje vojne trupe sa granice. Vlada Republike Kosovo pažljivo prati najnovija dešavanja u vezi sa pomjeranjem vojnih jedinica oružanih snaga Srbije prema granici Kosova i ostaje u stalnom kontaktu sa Sjedinjenim Državama i zemljama Evropske unije u vezi sa ovom ozbiljnom prijetnjom iz Srbije. Aleksandar Vučić kaže da je iza Srbije najtežih 7 dana u posljednjih 15 godina. Nezavisnost Kosova možete da sanjate. Srbija će čuvati povelju Ujedinjenih nacija. Srbija će čuvati rezoluciju 1244. Srbija će čuvati svoju teritorijalnu celovitost. Neka živi Srbija, pobjedit će Srbija. Ivica Dačić tvrdi da Aljbin Kurti odbija da sprovodi briselski sporazum, da je jedini krivac za sve što se dešava na Kosovu, a da želi svu odgovornost da prebaci na Srbiju. Niko ne pita šta će albanska policija na sjeveru Kosova. Srbija se trenutno nalazi u jednoj od najtežih situacija od 2004. godine. Normalno je da budemo spremni na svaku vrstu intervencija. Jedini albanski zastupnik u Skupštini Srbije Šaip Kamberi saopštio je da postoji mogućnost da se Vučić osveti Albancima u Preševskoj dolini. Kamberi je tokom svog obraćanja pozvao međunarodnu zajednicu da spriječi bilo kakav Vučićev napad. Državna imovina kao granica opstojnosti Bosne i Hercegovine bila je tema današnje redovne sesije Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99. Uvodničarka je bila profesorica doktorica Larisa Velić, dekanesa Pravnog fakulteta Univerziteta u Zenici, koja je između ostalog poručila da se značaj državne imovine ogleda u činjenici da je državna imovina sredstvo za provođenje javne vlasti, te da je usko povezana sa teritorijalnim integritetom i suverenitetom. Značaj državne imovine ogleda se prvenstveno u tome što je imovina kao takva vrlo značajna za funkcionisanje same države. Znači, bez imovine država ne može preuzeti niti njene međunarodne obaveze,
niti obaveze koje ima prema Evropskoj uniji. Znači, država Bosne i Hercegovine kao takva mora preuzeti uredbe, mora preuzeti smjernice koje Evropska unija traži od Bosne i Hercegovine, a bez imovine to neće moći uraditi. Vidimo da je imovina itekako bitna za Bosnu i Hercegovini i da je usko povezana i sa njenim teritorijalnim i materijalnim nadležnostima, što znači da je imovina garant opstojnosti države Bosne i Hercegovine i da je itekako povezana sa njenim teritorijalnim integritetom i suverenitetom. Ustav Bosne i Hercegovine, kao i protokol 1 Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava i osnovnih sloboda, garantuju svakom pravo da nesmetano uživaju u svojoj imovini, pa time i Bosni i Hercegovini. Ono što smo također mogli vidjeti u zadnje vrijeme je pokušaj da se ova pitanja regulišu na entitetskim nivoima, i u tom dijelu je, znači, Ustavni sud djelovao. Također je djelovao i visoki predstavnik koji je još jednom utvrdio da entiteti, odnosno niži nivoi vlasti, ne mogu regulisati pitanja, znači, državne imovine i da je to u isključivoj nadležnosti parlamenta koji ta pitanja mora riješiti, koji mora donijeti zakon na državnom nivou. Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak poslao je oštru poruku Miloradu Dodiku nakon što je predsjednik RS-a rekao da će SNSD kreirati sporazum o mirnom razlazu Federacije Bosne i Hercegovine i RS-a. Iskoristi slobodne dane za druženje s porodicom, imat ćeš vremena za razmišljanje u državnom zatvoru, poručio Isak Dodiku. U nastavku još vijesti koje su obilježile dan. Ramo Isak reagovao na izjave Dodika o tome da će SNSD kreirati sporazum o mirnom razlazu Federacije Bosne i Hercegovine i RS-a. Milorade, ti jedino možeš mirno otići iz bosansko-hercegovačke političke scene i još mirnije ući u sudnicu Suda Bosne i Hercegovine kao optuženik, što i jesi, poručio Isak. U okviru manifestacije Srpski dani Milorad Dodik u dvodnevnoj posjeti Mađarskoj gdje će se sastati sa Viktorom Orbanom i episkopom budimskim Lukijanom. Snježana Novaković-Bursać, delegatkinja u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, istakla da mirni protesti granica postoje nose simboličku podršku odbrane RS-a na svim nivoima. Skup će trajati jer znamo šta branimo, a znamo i da granica postoji. Pitajte gradonačelnicu Sarajeva Benjaminu Karić da li ona zna gdje je granica, poručila Novaković-Bursać. U velikoj akciji Uprave za indirektno oporezivanje zapljenjani novi autodijelovi u vrijednosti od 359.000 konvertibilnih maraka. Tokom akcije izvršena provjera prometa robe te protiv osumnjičenih preduzete zakonom propisane mjere i radnje. Vico Zeljković najavio tužbu protiv nekadašnjeg kapitena reprezentacije Bosne i Hercegovine Vlatka Glavaša zbog klevete. Glavaš tokom gostovanja na federalnoj televiziji izjavio kako je Zeljković prijetio Sergeju Barbarezu i svima koji su ga javno kritikovali. Na jednoj od zgrada u Bratuncu osvanuo bilbord sa slikom Vladimira Putina. Bilbord postavljen povodom nadolazećeg rođendana predsjednika Rusije. Proruski slovački ljevičar Robert Fico pobjedio na parlamentarnim izborima. Vlada koju bi vodili Fico i njegova stranka pridružila bi Slovačku u Mađarskoj u osporavanju podrške Ukrajini. Među prvima mu čestitali Milorad Dodik i Viktor Orban. Prvi put nakon 30 godina misija UN-a ušla u područje Nagorno-Karabaha kako bi procijenila humanitarne potrebe. Nakon prošlosedmične jednodnevne azerbejdžanske ofanzive, gotovo cijelo etničko armensko stanovništvo pobjeglo sa ovog teritorija. Najmanje 13 osoba poginulo u požaru u noćnom klubu na jugoistoku Španije. Uzrok požara nije poznat, a hitne službe još uvijek tragaju za nestalim osobama. Dmitrij Medvedev sugerisao da bi britanski vojnici koji obučavaju ukrajinske vojnike i njemačke firme koje proizvode projektile i snabdijevaju Kijev mogli postati legitimne mete ruskih snaga. Ovakvi koraci Zapada vode u Treći svjetski rat, istakao Medvedev.
Poštovani gledaoci, gledali ste posljednje izdanje Vjesnika. Od sutra na programu Fejsa u istom terminu, tačnije u 18:45, pratite Bosanski Vjesnik sa kolegicom Edinom Šećerović. Brojni gosti, zanimljive teme, istraživačko novinarstvo. Hvala vam na bezuslovnoj podršci i povjerenju koje nam pružate. Ostanite uz naš program. Doviđenja.